Nije to problem. Sanel 14 godina. Kadirić Suad 17 godina. Kaltak Almir 16 godina. Karadžić Amir 15 godina. Karadžić Jasmin 15 godina. Karadžić Samir 17 godina. Karadžić Elvir 16 godina. Kenjar Muhammed 10 godina. Mahmudin Faruk 17 godina. Muhić Nadžar 17 godina. Mulalić Emira 5 godina. Habibović Almir 17 godina. Hadžić Jasmin 17 godina. Hajrudin Jasmin 17 godina. Kako stavljate, molim vas, malo se samo povučite malo nazad. Hedžić Fikret 17 godina. Hodić Alija 17 godina. Popovac Ali 5 godina. Popovac Ibrahim 7 godina. Horozović Najman 11 godina. Duračak Džemal 16 godina. Duratović M.